Gospod je govorio u Kapernaumskoj sinagogi i svi su se divili njegovom učenju, jer ih učeše kao onaj koji vlast ima, a ne kao književnici. Ta vlast nije u naredbenom tonu, nego u sili uticaja na duše i srca. Njegova reč je ulazila unutra i vezivala ljudske savesti, ukazujući im da je sve onako kako govori. Takva je uvek reč koja je proniknuta božanskom silom, reč od duha ili pomazana reč. Takva je ona bila i kod svetih apostola i posle njih, kod svih uticajnih učitelja koji nisu govorili od učenosti, nego od saopštavanja duha. To je dar Božji koji se stekao ne toliko trudom u ispitivanju istine, koliko srcem i životom u istini. Tu reč postaje proniknuta ubedljivošću, budući da prelazi od srca ka srcu. Tu se nalazi vlast reči nad dušama, književnicima koji govore i pišu onome što su naučili. Ne daje se takva sila, budući da govore iz glave i u glave presipaju svoje umotvorine. Međutim, nije život u glavi, nego samo vrh njegov. Život je u srcu. Samo ono što iz srca izlazi može uticati na tok života.